Dobar dan, dobrodošli na YouTube kanal Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić. Tema današnje tribine jeste malo neobična, odnosno to je ona tema o kojoj verujem da većina slušalaca ovog kanala i gledalaca nije baš najupućenija. Naime, mislim da su neki možda i čuli za makroregionalne strategije Evropske unije, ali sam sigurna da nisu upoznati detaljnije sa njenom suštinom, odnosno sa njihovim suštinama, pošto ima više makroregionalnih strategija. Konkretno, danas ću govoriti o makroregionalnoj strategiji Evropske unije za Dunavski region. Zašto baš sam izabrala tu strategiju? Zato što je strategije su podjednako važne, ove strategije, makroregionalne strategije, su podjednako važne i za Evropsku uniju i za države učesnice. A među državama učesnicima važno je naglasiti da nisu samo države članice, pa je tako i Srbija članica ove makroregionalne strategije, odnosno učesnica makroregionalne strategije i još jedne strategije, vidjet ćemo danas tokom tribine koje još, ali ću se fokusirati, kažem, baš na Dunavsku strategiju, odnosno na Dunavski region, iz više razloga, zato što jedan od elemenata makroregionalne strategije je i zaštita životne sredine. Srbija ima velikih poteškoća u vezi sa očuvanjem životne sredine u reci Dunav, tako da tome će biti posvećen treći deo današnje tribine. Dakle, najpre nešto uopšte o tome šta je makroregionalna strategija i koja je njena uloga, zatim konkretno o samoj Dunavskoj strategiji i na kraju, kažem, kroz primer životne sredine i zagađenja Dunava kroz našu zemlju, odnosno stanja Dunava kroz našu zemlju, možemo da vidimo koliko su zapravo značajne te makroregionalne strategije, konkretno ova makroregionalna strategija za Dunav. Dakle, šta je to makroregionalna strategija? Makroregionalna strategija je zapravo jedan politički okvir koji omogućava državama ili subnacionalnim entitetima, odnosno entitetima koji su ispod državnog nivoa, to su bilo regioni, bilo neki niži oblici organizacije vlasti od regiona, koji se nalaze u istom širem regionu, dakle taj širi region je makroregion, i suština je da ti entiteti imaju zajedničke probleme i da im ta strategija, odnosno članstvo u tom makroregionu pomaže da zajednički rešavaju zajedničke probleme, zajedničkim akcijama rešavaju zajedničke probleme. Upravo je to i glavni cilj makroregionalnih strategija, da te zajedničke akcije budu efikasnije nego da su se tim pitanjima, odnosno tim problemima države, odnosno regioni, entiteti, bavili pojedinačno, odnosno izolovano. Za razliku od klasičnih projekata koji pripadaju finansiranju komisije, dakle to su klasični programi koje finansira Evropska komisija, fokus ovih makroregionalnih strategija nije na jednokratnim aktivnostima, su napred određenim početkom i fiksnim datumom završetka tog projekta, već nam makroregionalne strategije pružaju okvire saradnje, dakle to je jedan proces saradnje kojim se uspostavljaju mreže zainteresovanih aktera. Dakle, dosta šire se doživljava taj proces saradnje kroz makroregionalne strategije, odnosno kroz projekte u okviru ove strategije, nego kroz klasične, kažem, programe i projekte koje finansira Evropska komisija. Prva makroregionalna strategija je doneta 2009. godine. To je bila strategija za region Baltičkog mora. Vrlo brzo je usledila i druga, ovo o kojoj danas govorim, 2011. je usvojena strategija Evropske unije za Dunavski region. Obe ove strategije predstavljaju nove načine za vođenje regionalne, odnosno kohezione politike Evropske unije. Zašto su to novi načini vođenja regionalne politike, a ne posebna politika? Zato što ove strategije ne predviđaju uspostavljanje novih pravila, nema novih institucija i ono što je najvažnije, nema novih izvora finansiranja. Dakle, zato možemo da kažemo da je to novi način vođenja regionalne, odnosno kohezione politike. Suština makroregionalne strategije je da je ta pokretačka snaga unutrašnja, odnosno endogena, da se pronađu novi načini kako da se članice, odnosno učesnice određenih makroregiona, lakše suoče sa izazovima,
odnosno mogućnosti da se prevaziđu poteškoće sa kojima se suočava region. Pa kakve su to izazovi, kakve su to poteškoće sa kojima se nose makroregionalne strategije? Konkretno, pogoršanje stanja životne sredine Baltičkog mora je jedan od izazova. Takođe, neiskorišćeni potencijal za poboljšanje plovnosti i kvaliteta vode za atraktivni Dunavski region, kao drugi mog potencijalni izazov. Pored ove dve strategije, EU je usvojila još dve strategije. 2014. godine je usvojena strategija za Jadransko-Jonski region i poslednja je strategija za Alpski region 2016. godine. Srbija je, pored toga što je članica Dunavske strategije, je članica još jedne strategije, a to je strategija za Jadransko-Jonski region. Svaka od ovih strategija, znači svaka od ove četiri strategije, praćena akcionim planovima koji se redovno ažuriraju. Dakle, u roku od dve godine donose se novi akcioni planovi za realizaciju makroregionalnih strategija. Ono što je vrlo važno naglasiti, mislim da ću to ponoviti više puta, jeste da makroregione sačinjavaju i države članice i države koje nisu članice Evropske unije. Pa tako, ukupno gledano, dakle, kad posmatramo sve četiri strategije, imamo 19 zemalja članica među učesnicama i 10 zemalja koje nisu članice Evropske unije. Alpski region ima poseban status zato što on obuhvata i dve države koje nisu ni kandidati, ni potencijalni kandidati za članstvo u Uniji, već su to dve države članice EFTE, Evropske organizacije za slobodnu trgovinu, Lihtenštajn i Švajcarska. Najveći broj zemalja pripada Dunavskom makroregionu, 14, a najmanji Alpskom regionu. Nemačka, odnosno konkretno pojedine njene savezne države, su učesnice u ovim makroregionima i to je Nemačka država koja ima najviše učešća u makroregionima, u tri, ona učestvuje zajedno sa Slovenijom u tri makroregiona. Države koje su učesnice u po dva makroregiona, kažem, pored pomenute Srbije, su i Hrvatska, Bosna i Hercegovina i Crna Gora. I ono što je interesantno naglasiti jeste da su makroregioni slični po veličini, odnosno po broju stanovnika. Imaju između 75 i 115 miliona stanovnika, ali se značajno razlikuju po veličini. Pritom je Dunavski region ima i najveći broj učesnica i država učesnica i najveći je po veličini, odnosno po površini. Ono što je još više značajno naglasiti, zašto je važno za države koje nisu članice EU da budu deo ovih makroregionalnih strategija, to je za njih veliki plus zato što se na taj način one dodatno angažuju kako bi pripremile svoje kapacitete za buduće članstvo. Dakle, to je jedan, da kažemo, suptilni, ne tako očigledni način prilagođavanja, odnosno evropeizacije država koje su potencijalni kandidati ili kandidati za članstvo u određenim oblastima koje pokriva makroregionalna strategija. Vidjet ćemo kasnije koje su to stubovi i koje su to oblasti. Ali na početku sam već naglasila da je to jedna od oblasti zaštite životne sredine, pa je sa te strane vrlo važno da se makar i tako, dakle, tu nije obavezno prilagoditi se i nije zbog obaveze članstva, nego zato što iz ovih drugih razloga brige o Dunavu i zaštite životne sredine u Dunavu, recimo da je to viši razlog koji dodatno pomaže i prilagođavanju tim propisima u vezi, koji su u vezi sa ekološkom politikom Evropske unije. Iako se taj termin makroregion nije eksplicitno pominjao u političkim dokumentima koje je usvajala Evropska unija, ta ideja, sama ideja o uspostavljanju makroregiona je bila prisutna još od 2001. godine i donošenja Bele knjige o upravljanju. Osnova za nastanak ovih današnjih makroregiona, odnosno makroregionalnih strategija Evropske unije, može se naći u jednom dokumentu koji je 2009. godine predstavio Pavel Sametski, nekadašnji komesar Evropske unije za regionalnu politiku. I kako on definiše u tom dokumentu makroregion? Šta je to makroregion? Makroregion je područje koje uključuje teritorije više različitih zemalja ili regiona povezanih sa jednom ili više zajedničkih karakteristika ili izazova. Ova definicija
ima dvojaku dimenziju, dakle teritorijalnu i funkcionalnu. Iz teritorijalne perspektive, odnosno teritorijalne dimenzije, to implicira da su uključene brojne nacionalne države ili regioni, odnosno entiteti. Funkcionalna dimenzija ovog koncepta pak sugeriše da se u prvom redu koncept makroregiona zasniva na velikim prirodnim ili pejzažnim sistemima, kao što su ekosistem Baltičkog mora ili ekosistem reke Dunav, i na međupovezanostima između teritorija koje proizilaze iz ovih zajedničkih ekosistema i drugih ekonomskih i društvenih veza koje postoje među njima. Područje na koje se odnosi strategija Evropske unije za Dunavski region, dakle, odnosi se na sliv reke Dunav, u dužini od 2857 km, uključuje i delove planinskih lanaca odakle izviru neke njene pritoke, to su Alpi i Karpati. Proteže se od Švarcvalda u Nemačke do Crnog mora, gde ušće dele Rumunija, Moldavija i deo Ukrajine, i u njemu živi oko 115 miliona stanovnika. Dakle, kao što sam već rekla, 14 zemalja je učesnica u ovoj strategiji i ona je, da ponovim još jedan, najveća po veličini i najraznovrsnija po broju članica. Ovaj region čini 9 država članica Evropske unije. To su Austrija, Bugarska, Hrvatska, Češka, delovi Nemačke, zatim Mađarska, Rumunija, Slovačka i Slovenija. To su 3 države Balkana koje su kandidati za članstvo u Evropskoj uniji, Bosna i Hercegovina, Crna Gora i Srbija, i 2 susedne države, Moldavija i delovi Ukrajine, koje su prošle godine, znamo, postali i oni kandidati za članstvo u Evropskoj uniji. Kada je nastao ovaj makroregion, nisu, bile su samo države susedi. Dunavska strategija, kažem, formalno je doneta, formalno je nastala, u stvari, 13. aprila 2011. godine, kada je Savet Evropske unije za opšte poslove usvojio jedan dokument koji se zove Komunikacija i prateći akcioni plan o strategiji Evropske unije za Dunavski region. Koji su to izazovi sa kojima se suočava Dunavski region? Dakle, mnoštvo izazova je u pitanju. Najpre i najvažnije su ekološke pretnje, dakle, zagađenje vode, odnosno voda, ne samo Dunava, nego i njenih pritoka, poplave, klimatske promene. Zatim imamo neiskorišćeni brodski potencijal, nedostatak savremenih drumskih i železničkih saobraćajnica, nedovoljno energetska povezanost, neujednačen društveno-ekonomski razvoj, nekoordinirano obrazovanje, istraživanje, inovacije, nedostaci u okviru sistema bezbednosti. Dakle, to su sve izazovi sa kojima se suočava Dunavski region. Za razliku od Baltičkog regiona, Dunavski region nije, da kažemo, ujedinjen zajedničkim regionalnim identitetom ili kulturom. Dakle, toliko, baš upravo zbog njegove raznovrsnosti, zbog svih onih država koje sam pobrojala i zbog teritorije ogromne koju zauzima, prosto taj region jeste, povezuje ga Dunav, ali je to jedina poveznica u njegovom identitetu, za razliku od Baltičkog regiona, gde su te države imaju više tih socijalnih, ekonomskih i društvenih veza. Dakle, vrlo su prepoznat je taj region, Baltički region, kao ima identitet, baltički identitet tog regiona. Upravo zato je ova strategija, za razliku od strategije za Baltički region, u većoj meri uključuje izgradnju samog makroregiona. Dakle, možemo da kažemo, on je povezan jednim prirodnim ekosistemom, dakle, pejzažom, odnosno rekom Dunav, ali na njemu je moglo dosta da se radi da bi se prebrodile sve neke, da kažemo, komplikacije iz prošlosti, jer među ovim državama koje su članice postoje brojne netrpeljivosti, da kažemo, tokom decenija, i sve je to trebalo nekako homogenizovati i izgraditi taj identitet praktično od nule. To je ono, dakle, što kažem, su glavni pokretači saradnje u tom regionu i su ti zajednički politički i istorijski razvoj, potreba da se odgovori na integracione procese i upravo najvažnija želja da se prevaziđu istorijske podele iz prošlosti, a ono što je apsolutno najvažnije je da se kvalitetno upravlja i efikasno upravlja rekom Dunav.
Strategija za Dunavski region se bavi širokim spektrom pitanja koja su podeljena na neka 4 stuba i 12 oblasti. Te oblasti se zovu prioritetne oblasti. Kada je reč o stubovima, dakle, imamo prvi stub povezivanje regiona, zatim drugi, o kojem ću danas više nešto reći, zaštita životne sredine, treći stub izgradnja prosperiteta i četvrti stub jačanje regiona. Među prioritetnim oblastima, dakle, imamo, kao što sam rekla, 12 oblasti. Oblast 1 je podeljena na 1A i 1B, zato što je to jedna, da kažemo, ista oblast podeljena na dve podkategorije. Pa je tako 1A oblast, mobilnost plovnih puteva, a 1B oblast, železnička, drumska i vazdušna mobilnost. Zatim druga oblast, broj 2, jeste oblast održive energije. Oblast 3, prioritetna oblast 3, kultura i turizam. Oblast 4, kvalitet vode. Oblast 5, rizici po životnu sredinu. Oblast 6, biodiverzitet, priroda i kvalitet vazduha i zemljišta. Zatim oblast 7, društvo znanja. 8, konkurentnost ljudi i preduzeća. 9, veštine. 10, institucionalni kapaciteti i saradnja. I 11, bezbednost. Dakle, i ovo sve, što sam pobrojala, sve oblasti govore o raznovrsnosti, dakle, pitanja i tema koje pokriva sama Dunavska strategija. Generalni direktorat Komisije za regionalnu politiku je telo koje koordinira strategiju na nivou politike uz pomoć jednog dodatnog organa, to je grupa na visokom nivou. Grupa na visokom nivou nju čine zvanični predstavnici svih država članica Evropske unije. Svakom od pobrojanih prioritetnih oblasti koordiniraju dve države, odnosno dva entiteta ili dva regiona, koje rade, koordiniraju to zajedno sa komisijom i sa relevantnim agencijama Evropske unije i drugim regionalnim telima. Za svaku prioritetnu oblast, svaka od dve odgovorne države imenuje koordinatora prioritetne oblasti, a koordinatori prioritetne oblasti vode upravljačke grupe koje su stručni pokretači implementacije ove strategije na dnevnom nivou. Takođe imamo i nacionalne koordinatore koji predstavljaju osnovno strateško telo unutar strukture upravljanja i imaju funkciju strateške koordinacije unutar svoje nacionalne ili regionalne vlade. Ovi nacionalni koordinatori drže pregled učešća svoje zemlje u implementaciji ciljeva strategije za Dunavski region, uključujući svih 12 prioritetnih oblasti. Recimo, treba pomenuti da kojim oblastima koordinira naša država. Dakle, Srbija je koordinator 1B oblasti, železnički, drumski i vazdušni saobraćaj. I oblasti 7, to je ekonomija znanja. Tako da, možemo biti ili ne biti zadovoljni, ali eto, to su dve prioritetne oblasti u kojima je država Srbija koordinator. U predsedavanju samom strategijom se primenjuje princip rotacije i predsedništvo preuzima država članica, odnosno država učesnica, na period od godinu dana. Aktuelno predsedništvo proaktivno vrši koordinaciju između nacionalnih koordinatora i koordinatora prioritetnih oblasti u saradnji sa komisijom. Ukrajinsko predsedavanje strategijom je započelo nakon godišnjeg foruma u oktobru 2021. godine i naravno nakon izbijanja rata morala je da obustavi svoje aktivnosti predsedavanja ovom strategijom sama Ukrajina. A ono što je važno za Ukrajinu jeste da je ona prva zemlja koja nije članica Evropske unije, koja je tokom postojanja ove makroregionalne strategije preuzela predsedavanje. Možda se može pomisliti, nije, da kažem, iz principa solidarnosti, ona je bila predsedavajući pre nego što je izbio rat, da kažem, po tom nekom krugu predsedavanja je došla na red za 2021. odnosno 2022. godinu. Nakon njenog povlačenja iz ovog predsedništva, privremeno predsedavanje su preuzele dve preostale članice trojka predsedništva, jer je naravno kao i u ostalim sličnim sistemima postoji trojka sistem, tako da do kraja 2022. godine su ovom strategijom predsedavale zajedno Slovačka i Slovenija.
Ono što je važno napomenuti jeste da je do sada usvojeno više akcionih planova za realizaciju strategija. Poslednji je usvojen 2020. godine. To je, naravno, revidirani akcioni plan iz 2020. godine. I u njemu su pobrojani ciljevi za svaku od prioritetnih oblasti, osim oblasti 3, za koju nisu navedeni prioritetni ciljevi za taj naredni dvogodišnji period, odnosno dvojpogodišnji period koji je upravo istekao. Pa tako za oblast 1a, želim da vam približim koje su zapravo to, o čemu se tačno radi sa ovim, koje su to konkretne aktivnosti i šta to tačno znači, dakle, za svaku pojedinačnu oblast. Konkretno za oblast 1a, odnosno za prvu oblast, cilj koji donosi, odnosno jedna od ciljeva koje donosi akcioni plan jeste da se ostvari poboljšanje uslova plovnog puta i oblastske infrastrukture duž Dunava i njegovih plovnih pritoka. Takođe, jedan od ciljeva jeste da se olakša primjena odredbi direktive o priznavanju stručnih kvalifikacija u unutrašnjoj plovidbi u svim dunavskim državama, stavljajući poseban naglasak na priobalne države koje nisu članice Evropske unije. Oblast 1b, dakle ona oblast kojom Srbija koordinira, je jedan od koordinatora zapravo. Ciljevi su završetak TENT-a, železničke i drumske osnovne mreže koje prelazi kroz Dunavski region do kraja 2030. godine. Zašto je Srbija izabrana da bude koordinator ove oblasti, a ne neke druge? I postoji jedan osnovni razlog, a to je da se ona graniči sa 6 država članica Dunavskog regiona i sa tih 6 država se ukrštaju drumski, železnički i vazdušni putevi. Dakle, upravo zato je država Srbija izabrana da bude koordinator ove druge, da kažemo, odnosno 1B oblasti, prioritetne oblasti. Zatim, sledeći cilj je da se uspostavi stalna i redovna saradnja sa ovom prioritetnom oblašću 1A, sa kojom je, kažem, najdirektnije povezana, tako što bi se uspostavila zajednička radna grupa ili bi se održavali zajednički sastanci. Kada je reč o oblasti 2, cilj, znači, oblast se odnosi na energiju, odnosno energijsku bezbednost, cilj je podržati svaku učesnicu Dunavskog regiona da postigne svoj nacionalni cilj do 2030. godine kako bi doprinela zajedničkom cilju koji je postavila Evropska unija, a to je 30% dostići obnovljivu energiju u ukupnom korišćenju do 2030. uz poštovanje, naravno, nacionalne granice emisije. Jedan od konkretnih ciljeva jeste da se najmanje 5 zastarelih sistema daljinskog grejanja koja se baziraju na fosilnim gorivima modernizuju do 2025. godine. I kada pomenemo ovaj cilj, ne možemo da ne pomislimo na zatvaranje onih toplana koje u našoj zemlji su koristile, odnosno još uvek ima njih nekolicina koje koriste fosilna goriva. Dakle, imamo tu konkretnu primjenu ovih ciljeva iz ove strategije u praksi. Takođe, jedan od važnih ciljeva u vezi sa oblašću energije, odnosno energetike, jeste da se izgradi dokument o potencijalima podzemnog skladištenja energije u celokupnom Dunavskom regionu. Kao što rekao, za oblast 3 nisu definisani ciljevi, dakle, što ne znači da se u ovoj oblasti ništa ne radi, prosto ta oblast ima neki drugačiji, oblast kulture i turizma ima neke drugačije ciljeve koji se ne definišu na tom dvogodišnjem nivou. Dolazimo do oblasti 4 koja je ključna za ono što je suštinski tema današnjeg izlaganja, odnosno kvalitet vode i zaštita životne sredine na Dunavu. Tu imamo sledeće ciljeve da se unaprede i šire znanja o tehnologijama za prečišćavanje otpadnih voda, da se promovišu alternativna sakupljanja i tretman otpadnih voda u malim ruralnim naseljima, da se promovišu dobre poljoprivredne prakse u skladu sa direktivom Evropske unije o nitratima i sa okvirnom direktivom o vodama, koja je ključna direktiva u ovoj oblasti, da se promovišu veze sa planovima kvaliteta vazduha i nacionalnim programima kontrole zagađenja vazduha, kao i da se potiču aktivnosti koje bi doprinele očuvanju jesetri, uključujući zaštitu njihovih staništa. Dunav je jako poznat po tome što ima što u njemu žive jesetre koje su vrlo ugrožene i zato je to jedan od važnijih ciljeva
odnosno zagađenje Dunava vrlo vodi nestajanju ove kategorije životinjskog sveta. Sledeća oblast je oblast 5 koja je takođe povezana sa zaštitom životne sredine. I tu su uključene realizacije najmanje 5 projekata podrške implementacije Dunavskog master plana upravljanja rizicima od poplava i planova upravljanja rizikom od poplava u periodu 2021-2027. Zatim uspostavljanje zajedničkih minimalnih standarda za organizaciju civilne zaštite i vatrogasnih i spasilačkih službi koje su uključene u međunarodne i prekogranične reakcije na katastrofe koje bi se desile u Dunavskom regionu. Oblast 6, takođe povezana sa životnom sredinom, da se donese Dunavski master plan za očuvanje i restauraciju vrednosti biodiverziteta, za uključivanje u program unutrašnje plovidbe i integracija sa oblašću 1A, odnosno sa master planom za plovidbom Dunavom. Takođe, treba uspostaviti saradnju između makroregionalnih strategija, dakle i sa ostale 3 strategije, u uspostavljanju ekološke povezanosti i te takozvane zelene infrastrukture i da se naravno izgradi program zaštite vazduha za celokupan Dunavski region. Oblast 7, dakle to je ona druga oblast kojom je Srbija koordinator, jeste oblast ekonomije znanja. Dakle, ciljevi u ovoj oblasti jesu da se nastavi sa realizacijom uspešno uspostavljenih platformi kao što je Dunavska mreža za koordinaciju finansiranja, usklađivanje sa ciljevima i prioritetima evropskog istraživačkog prostora, podrška stvaranju novih centara izvrsnosti do 2030. godine, da se što više koriste evropske šeme za umrežavanje poput projekata COST i Twinning, kao platforme za stvaranje bolje povezanosti između dunavskih istraživačkih institucija. Ciljevi u oblasti 8 uključivanje najmanje novih 10 dunavskih aktera u projekte vezane za inovacije i transfer tehnologije koje finansira Evropska unija, zatim razvoj najmanje jednog inovativnog i praktičnog rešenja za jačanje ženskih preduzetničkih veština u digitalnom dobu. Među ciljevima oblasti 9 stoji u akcionom planu nastavak prekograničnog dijaloga, održavanjem najmanje jednog mrežnog sastanka ili jedne konferencije zainteresovanih strana godišnje, da se iskoristi potencijal Erasmus Plus programa za povećanje uticaja makroregionalne saradnje između institucija za obrazovanje i obuku. Oblast 10 podrazumeva ciljeve vezane za izgradnju kapaciteta za efikasnu, efektivnu i transparentnu javnu upravu kroz e-upravu, odnosno digitalizaciju javnih usluga. Zatim, cilj je da se pruži podrška osnaživanju mladih za učešće u razvoju Dunavskog regiona, da se izgrade kapaciteti za participativno upravljanje i uključivanje civilnog društva i lokalnih aktera u saradnji sa Dunavskom platformom lokalnih aktera, Dunavskim forumom civilnog društva. I poslednja, oblast 11, koja ima dosta ciljeva. Ova oblast je vrlo važna jer se odnosi na bezbednost, pa zato ima i najviše ciljeva iz akcijnog plana. Dakle, tu su poboljšanje saradnje između policijskih jedinica na operativnom i ministarskom nivou u borbi protiv prekograničnog kriminala, zatim intenziviranje prevencije i borbe protiv terorizma i u tom cilju da se ojača saradnja sa ključnim akterima poput Europola i Centra za sprovođenje zakona u jugoistočnoj Evropi, zatim da se uspostave standardizovane operativne procedure za zajedničke aktivnosti u slučaju prekograničnih, tehničko-tehnoloških, vodnih, saobraćajnih nezgoda. I na kraju da se unapredi saradnja između jedinica vodne policije, odnosno rečne policije u Dunavskom regionu i da se nastavi sa razvojem sistema za efikasno upravljanje granicama u samom Dunavskom regionu. Došli smo do dela kako se finansiraju ove aktivnosti, odnosno ovi projekti. Pomenula sam na početku da nema dodatnih izvora finansiranja, ali bez obzira što nema dodatnih izvora finansiranja, postoji mnoštvo načina kako se kroz evropske fondove, institucije i programe, ali ne samo evropske, one koje su kroz EU povezane, već i neke šire finansijske instrumente, dakle, mogu da se finansiraju sve projektne aktivnosti u okviru makroregionalnih strategija. Zemlje učesnice mogu da iskoriste sredstva koje dobijaju kroz kohezionu, odnosno regionalnu politiku Evropske unije, dakle, to su one države koje su članice, mogu da koriste i druge programe i finansijske instrumente Evropske unije,
kao potencijalni kandidati ili kandidati za članstvo, ali takođe i programe koje daju druge međunarodne finansijske institucije. EuroAccess je zapravo centralna online informativna tačka o mogućnostima finansiranja u makroregionima. Na tom mestu se nalaze skupljene distribuirani podaci o više od 200 programa finansiranja u okviru Evropske unije koji funkcionišu u okviru geografskog opsega određenog makroregiona. Dakle, kažem, nema dodatnih izvora finansiranja, ali imamo oko 200 programa finansiranja koji se mogu iskoristiti za realizaciju ciljeva koje predviđaju ove strategije. Među fondovima treba pomenuti Evropske investicione i strukturne fondove, Evropski fond za regionalni razvoj, zatim kohezioni fond, Evropski socijalni fond, Evropski fond za poljoprivredu i ruralni razvoj, Evropski fond za pomorstvo i ribolov. Zatim to su finansijski programi u okviru Evropske teritorijalne saradnje, koja se poznatije zove Interreg, znači prekogranična, transnacionalna i međuregionalna saradnja, Interreg ABC, ako ste se susretali sa tim terminima. Dakle, to su programi, finansijski programi teritorijalne saradnje u okviru država Evropske unije i susednih država. Zatim, Horizont, programi u okviru Horizonta 2020, programi za konkurentnost preduzeća malih i srednjih, Erasmus Plus, Kreativna Evropa, program Evropske unije za finansiranje životne sredine i klimatskih akcija, koji se skraćeno zove LIFE. Zatim, instrumenti za pretpristupnu pomoć, dakle, kao jedan od osnovnih programa i fondova koji može da koristi država koja je kandidat ili potencijalni kandidat, u ovom slučaju, da kažem, se odnosi na Srbiju i ne samo Srbiju, videli smo da ima dosta država koje nisu članice Evropske unije, koje su učesnici u ovoj strategiji. I ono što je bila suština ovog današnjeg izlaganja, odnosno tribine, jeste upravo to da je zaštita životne sredine jedan od četiri stuba. Ima četiri oblasti, prioritetne oblasti pripadaju ovom stubu zaštite životne sredine. Dakle, to su ona oblast 4, 5, 6 i one pripadaju direktno, a oblast 2, koja se odnosi na održivu energiju, odnosno energetsku bezbednost, indirektno pripada sektoru zaštite životne sredine. Dunav nije samo reka koja prolazi kroz Srbiju, već je to reka koja povezuje, koja ispaja državu Srbiju sa državama sa kojima ona deli iste izazove i iste vrste izazova i samim tim postiče na zajedničko delovanje i saradnju. Saradnja na Dunavu se vrši kontinuirano i to kroz prikupljanje podataka, razmenu informacija, uspostavljanje sistema ranog upozorenja, praćenjem kvaliteta vode. Potreba za čistom vodom za piće, opasnost od poplava, zatim rizik od nestašice vode ili industrijskih izlivanja, industrijskih zagađenja, to su svakodnevni problemi koji utiču na život građana koji žive u Dunavskom regionu. 2000. godine je Evropska unija usvojila krovnu direktivu u ovoj oblasti, to je okvirna direktiva o vodama, i njom se uspostavlja pravni okvir za zaštitu i unapređenje statusa vodenih ekosistema. Pored toga, potpisnice Međunarodne komisije za zaštitu Dunava, dakle jedne druge međunarodne organizacije, uključujući i, to su i države koje nisu članice Evropske unije, su se složile da se ova okvirna direktiva o vodama Evropske unije primeni u celokupnom Dunavskom basenu, bez obzira bile one članice ili kandidati za članstvo ili ne. Dakle, time se naglašava značaj te direktive, odnosno tih standarda koje su u vezi sa kvalitetom vode, odnosno voda. Glavni cilj okvirne direktive o vodama jeste da se za sve unutrašnje površinske i priobalne vode postigne dobar hemijski i ekološki status, a da se za sve podzemne vode postigne dobar hemijski i kvantitativni status. Za skup odabranih supstanci, opasnih supstanci, koje se nazivaju prioritetne supstance, postavljene su granične vrednosti koje definišu dobro hemijsko stanje. Osnovni cilj je naravno čista voda, nezagađena organskim i opasnim materijama, ali takođe i cilj da bude čisto i priobalje, ne samo voda. Tako da okvirna direktiva o vodama zahteva izradu i redovno ažuriranje integrisanih planova za upravljanje rečnim slivom na nivou celog sliva. I taj prvi plan za upravljanje slivom reke Dunav je usvojen 2009. godine. Ažurirani plan
je završen u decembru 2015. Uspostavio je nove ciljeve i strateške prioritete za period do 2021. A krajem 2021. je usvojen novi plan, nova generacija, odnosno treća generacija plana koji predviđa aktivnosti do 2027. godine. Ono što posebno treba naglasiti da je ova strategija za Dunavski region vrlo aktivna u generisanju projekata i umrežavanju u ovoj oblasti, za oblasti očuvanja voda, pa je tako 18 projekata vezanih za vode Dunavskog sliva predstavljeno, odnosno bilo realizovano u okviru sastanaka upravljačke grupe 4 u periodu između 2013. i 2015. godine. Dakle, to samo govori o tome koliko je važna činjenica što je Srbija učesnica ove strategije i što to može značajno doprineti popravljanju kvaliteta vode u Dunavu, a sad ću se pozabaviti time koliko nam je loš kvalitet vode u Dunavu. Dakle, u okviru koordinatori u okviru oblasti 4, dakle oblasti kvaliteta vode, su stavili poseban naglasak na učešće država koje nisu članice Evropske unije. Na osnovu razgovora sa Međunarodnom komisijom za zaštitu Dunava, dakle sa ovom drugom međunarodnom organizacijom koja se bavi održanjem Dunava, utvrđene su prioritetne teme koje se svode na planove za prečišćavanje gradskih otpadnih voda u zemljama koje nisu članice Evropske unije, gde zapravo Srbija ima ogromnih problema. Pa su tako koordinatori prioritetnih oblasti, odnosno ove prioritetne oblasti, organizovali studijske posete Srbiji, Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini tokom 2015. godine, gde ih je apsolutno zaprepastila situacija na terenu, na rekama, na reci Dunav i na njenim pritokama. Te posete su imale za cilj da se upoznaju sa specifičnostima i da se identifikuju potrebe i mogući projekti, budući projekti za prečišćavanje otpadnih voda. I ova poslednja evaluacija uticaja strategije za Dunavski region je objavljena krajem 2022. godine i istakla je da je doprinos celokupne strategije za Dunavski region ciljevima Evropskog zelenog dogovora ogroman, ali da mora se poraditi dodatno da se prenesu ti ciljevi na države učesnice koje nisu članice Evropske unije. Dakle, upravo je tu problem sa našom državom i sa ovim nekim državama malo pre pobrojenim, sa kvalitetom Dunava, odnosno pritoka u tim državama. Dunav jeste moćna rijeka, ima veliku protočnost od 3 do 10.000 metara kubnih u sekundi i to je omogućava veliki kapacitet. Ali na delu rijeke kroz našu zemlju ogroman problem predstavlja kvalitet vode. Ispuštanje neprečišćenih otpadnih voda je višedecenijski problem kod nas. Zbog kapaciteta koji Dunav ima, kvalitet vode i nije toliko loš, ali i ne bude toliko izražen koliko se zagađenje primećuje na manjim rekama i vodotocima. Zagađenje dolazi ne samo iz naselja, nego i iz poljoprivrede i industrije. I da bismo poboljšali kvalitet vode u Dunavu, ali i na drugim rekama, neophodno je pre svega da se izgrade prečistači otpadnih voda i da se uloži u tu infrastrukturu neophodnu za prečišćenje. Ne treba naglašavati da je Dunavski, odnosno Crnomorski sliv najveći u Srbiji, da 92% reka pripada tom slivu. Kakvo je stanje celokupnog crnomorskog sliva u našoj zemlji je, govori podatak da se samo 16% otpadnih voda ispuštenih u kanalizaciju prečišćava u našoj zemlji. Kako bi se postigao kvalitet vode koje propisuje ova okvirna direktiva o vodama, neophodno je uložiti 5,4 milijardi evra, što je, morate priznati, ogromna suma, ali treba istaći da svi glavni gradovi u gornjem slivu imaju sisteme za prečišćavanje otpadnih voda. Beograd je jedini grad koji nema uređen kanalizacioni sistem i ispada da je Dunav čistiji na ulasku u našu zemlju nego na izlasku iz naše zemlje. To je taj paradoks. A rad na planu za upravljanje rečnim slivom u Srbiji sporo napreduje. Takođe, obaveze Srbije o zaštiti Dunava se nalaze i u nekim drugim dokumentima, kao što je Sofijska konvencija o saradnji na zaštiti i održivom korišćenju reke Dunav, koja je potpisana još 1994. godine. To su potpisale sve države kroz koje ova reka protiče, a cilj je naravno zaštita, poboljšanje i racionalno korišćenje vode u celokupnom slivu.
Posledice nebrige, naše nebrige, ne završavaju u okviru granica jedne zemlje, nažalost. Tako u Crnom moru dospeva velika količina azotnog fosfora koji se nalazi u komunalnim otpadnim vodama koji potiče kako iz fekalija, tako i iz deterdženata. Dunav je istovremeno i naša i međunarodna reka. Imamo odgovornost prema načinu na koji je ugrožavamo. Svi građani Srbije imaju potrebu i pravo na zdravu životnu sredinu, naravno. Čista reka Dunav znači dobar privredni potencijal. Ne možemo da govorimo o razvoju ribarstva, turizma, poljoprivrede kada imamo u ovoj meri zagađenu reku i njene pritoke. Zbog ovog svega navedenog, vrlo je važno što je Srbija učesnik, odnosno učesnica u okviru strategije Evropske unije za Dunavski region, što se kroz ekološke projekte transnacionalne saradnje sa ostalim državama koje pripadaju u ovom regionu može u određenoj meri uticati, pored ostalog, i na to da nam Dunav bude čistiji, a samim tim i da se lakše prilagodimo onim zahtevnim ekološkim propisima koje je donela Evropska unija u okviru ekološke politike, svoje ekološke politike. Ovim bih završila današnje izlaganje. Zahvaljujem se na pažnji i do sledeći put se vraćamo na teme proširenja, odnosno individualne putanje država članica od kandidata do članstva i njihovo iskustvo nakon članstva. Mislim na ove države koje su nakon 2004. godine postale članice Evropske unije. Hvala na pažnji.